Dobro večer, poštovani gledaoci u Vijestima TV1. Zbog kiše koja od juče pada, nekoliko naselja u kantonu Sarajevo ponovo je pod vodom. Iz predostrožnosti nekoliko područja je evakuisano, a u ostalim dijelovima zemlje situacija je pod kontrolom. Ekipe civilne zaštite su na terenu i intenzivno prate situaciju. Joj, pazite, to klizavo. Radojka Dasović cijeli život, kaže, živi u ulici Hendekuša i svake godine poplave unište njen dom. Voda je i danas nadošla i svaki minut prijeti. Radojka kaže, nada se da neće ući u kuću. Ovo je u roku sat vremena nadošlo i ja sad sve gledam da dignem gore što mogu dići, kažem, a stvari doće mi da mi pomognu da dignemo na stolove i šta ja znam koliko može da se zaštiti. Jer i prošlu poplavu, kažem, nismo se i od prošle poplave oporavili. Njeno dvorište nije jedino koje je poplavilo. U istoj je situaciji stotinjak porodica čije su kuće oko rijeke Bosne. Kroz vodu pokušavaju doći do svojih domova. Poplava je skroz do vam Rajlovac, Bojnik, Hendekuša. Evo, ovo se fači ona Vještačko jezero. Sad, još ako budu obilnije padavne, znači, Novoćan ne prestaje još ono veći katastrofu. Svi su u pripravnosti. Mještani jedni drugima pomažu koliko mogu. Pokušavaju spriječiti da voda uđe u kuće. Ne vjerujem da je ušla u kuće još. Još nije, ali ako bude noćas kiša padala, ovo će sit. Ujutru sigurno će biti. Ova naselja skoro su odsječena od ostatka grada. Bojnički put koji vodi k njima danas izgleda ovako. Mještani kažu ništa ih više ne može iznenaditi. Ovo se onaj manji padavnik, onaj ovdje se dešavaju takve one slične stvari. Ekipe civilne zaštite od jučer su na terenu. Rade, kažu, sve što mogu da pomognu. Jutro je bilo iz par kuća, su ljudi izašli tako toliko, nije bila duboka voda, ali smo ljude pomogli da prijeđu u neke druge kuće gdje su željeli. Dosta ljudi je ostalo pri blizini svojih kuća, uglavnom nemamo u alternativnim centrima nikoga smješteno. Na terenu su i sanitarni tehničari Zavoda za javno zdravstvo, koji u ovakvim situacijama ispituju kvalitet vode, uzimaju uzorke i šalju ih u laboratoriju na ispitivanje. Za to vrijeme narodu se preporučuje alternativno snabdjevanje vodom, znači voda u flašama i tako, ili prokuhavanje, zavisno od situacije. Iako su vodostaji skoro svih rijeka u zemlji u porastu, situacija je ipak pod kontrolom, tvrde iz civilne zaštite. Sad nemamo znači izljevanja nijedne rijeke, znači pogotovo velike, nešto manjih potoka možda kao što je ovaj ovdje Rakovički. Republička uprava civilne zaštite intenzivno prati stanje na terenu. Svi veliki vodeni recipijenti kao što su tokovi rijeka Vrbas, Trebišnjica, Sava, Bosna su sada pod kontrolom, s tim da se naravno bilježi njihov porast. Ipak, zbog obilnih padavina, u Visokom su aktivirana tri klizišta, a u Željeznom polju prijeti ono staro koje je već uništilo desetine domova. Protekle noći kiša je odnijela dio puta u naselju Islamovac u distriktu Brčko. U narednim danima najavljene su obilne padavine. Mještane sarajevskih poplavljenih naselja, kao i one koji žive blizu rijeka širom zemlje, čeka, kažu, neizvjesna noć. Na području Tuzlanskog kantona nema značajnijih izlijevanja rijeka i civilne zaštite ovog kantona kažu da je zabilježen porast vodotoka rijeka Spreče i Tinje. Situacija sa klizištima je međutim malo ozbiljnija jer su se počela aktivirati ona stara. Nemamo poplava zbog toga što nije ni palo previše kiše. Hidroakumulacija još uvijek može primiti velike količine vode. Ispuštanje je malo povećano sa 20 na 35 metara kubni u sekundi, ali to nije opasno za donji dio nizvodno od hidroakumulacije za općinu Lukovac, Gračanin, Slovo, Istok. Tako da u ovom trenutku kad su u pitanju poplave na Tuzlanskom kantonu stanje je mirno i nema poplava. Došlo je do reaktiviranja nekih 7 klizišta od općine Tuzla gdje je u naselju Badre ponovo su ugrožene dvije kuće koje su već napuštene. U Srebreniku je također došlo do aktiviranja 2 klizišta, u Teočaku 2, u Sapni. Većinom glasova Nezavisni odbor federalnog parlamenta potvrdio je raniju odluku da na mjesto direktora Federalne uprave policije bude imenovan Dragan Lukač. Odluka ističe predsjedavajući odbora konačna i obavezujuća. Federalna vlada je ranije tražila od nadzornog odbora poništenje konkursa, a premijer Nikšić odluku je nazvao vrhuncem nezakonitosti, te dokazom da se u federaciji pokušava održati sistem stranačke policije kojem upravljaju korumpirani pojedinci i tajkunsko-politički lobiji sa zadatkom obračuna sa neistomišljenicima.
Nama kao neovisnom odboru na današnjoj sjednici mi smo zauzeli stav da ono što se dešavalo na vladi niti je akademski, niti profesionalno, niti suglasno svim propisima. Mi smo po zaključku vlade bili pozvani, odnosno ja kao predsjednik odbora pozvan da prisustvujem sjednici. Onda se desile određene anomalije ili režirane stvari gdje je premijer i ministar svoj ekspoze podnijeli vladi mimo prisustva neovisnog odbora. To je na nas onako akademski, znači, bilo neutemeljeno i nezakonito. Iz tih stvari smo zauzeli još dodatno stav da ćemo do kraja ovu proceduru ispoštovati. Tužilaštvo Unsko-sanskog kantona žalit će se apelacionom vijeću Vrhovnog suda federacije na odluku o puštanju iz pritvora premijera Unsko-sanskog kantona Hamdije Lipovače i Alena Lukalića, vlasnika preduzeća Agra iz Bihaća. Žalba će biti podnesena zbog postojanja indicija da bi mogli ometati istragu. Lipovača i Gluhalić su u pritvoru bili mjesec dana. Odlukom Sudskog vijeća kantonalnog suda u Bihaću pušteni su u petak. Kantonalno tužilaštvo tražilo je da se mjera pritvora produži za još 60 dana, ali je taj prijedlog odbijen kao neosnovan. Tužilaštvo ne odustaje i podnijeće žalbu apelacionom vijeću Vrhovnog suda Federacije. U ovom trenutku nećemo komentarisati žalbene razloge, nego samo vam potvrđimo tu činjenicu, odnosno informaciju da će žalba biti uložena. Ja očekujem da će Vrhovni sud Federacije u svojoj sjednici svog vijeća prihvatiti iste one razloge koje smo mi navodili da se taj pritvor ne produžava, dakle da će odbiti njihov prijedlog, odnosno žalbu. Pa odbrana je očekivala da će tužilaštvo izjaviti žalbu, jer uvijek kad se ukida pritvor u gotovo 100% slučajeva i kad su pitanja ovakva vrsta krivičnih djela, tužilaštvo izjavljuje žalbu. A što se odbrane tiče, mi smatramo da ta žalba nema osnova i da će prvostepeno rješenje biti potvrđeno. Lipovača i Gluhalić uhapšeni su 17. decembra zbog sumnje da su počinili krivično djelo zloupotrebe položaja ili ovlaštenja u slučaju rekonstrukcije sportsko-rekreacionog centra Stens. Početna cijena radova na Stensu iznosila je 810.000 maraka, a na kraju je zbog više aneksa ugovora o dodatnim radovima naplaćeno 1.700.000 maraka. Još nema dogovora o kandidatu za potpredsjednika Federacije iz reda Srpskog naroda. Predsjedavajući Kluba Srpskog naroda u Federalnom domu naroda Slaviša Šućur kaže kako nije isključeno da SDP predloži nestranačkog kandidata, ali da takvu odluku može donijeti samo glavni odbor partije čija je sjednica zakazana za 31. januar. Glavni odbor je donio odluku da mi ostajemo da djelujemo u opoziciji i samo on može tu odluku promijeniti. Ako predsjedništvo i glavni odbor budu stava da se odluka promijeni, onda nije isključeno da predložimo kandidata, kazao je Šućur. Kandidat se može predložiti bez nas jer osim delegata u Klubu Srpskog naroda iz SDP-a imamo još 6 drugih, što je sasvim dovoljno da se dostavi prijedlog, kazao je Šućur. Potpredsjedavajući Doma naroda Jasenko Tufekčić očekuje da će na nastavku konstituirajuće sjednice u četvrtak biti usvojena odluka o privremenom finansiranju federacije te zakonsko rješenje kojim će se deblokirati pitanje budžeta grada Mostara. Ako do kraja januara ne bude usvojena odluka o privremenom finansiranju, nastupit će finansijski kolaps i u pitanje će biti dovedene sve isplate od plata do materijalnih troškova. Formiranje vlasti na kantonalnom, entitetskom i državnom nivou trebalo bi biti riješeno u ovoj sedmici, barem tamo gdje HDZ Bosne i Hercegovine ima mogućnosti to riješiti, izjavio je hrvatski član državnog predsjedništva Dragan Čović. Ukoliko predsjedništvo imenuje mandatara za vijeće ministara, već u idućoj sedmici trebalo bi biti poznata i raspodjela resora, kazao je Čović. Formiranje vlasti je vrlo važno i zbog odgovora na inicijativu Europske unije. Čović ističe da se ove sedmice očekuje i nova izjava predsjedništva Bosne i Hercegovine za inicijativu Europske unije. Danas se sasvim izvjesno čeka još spornoća oko definirana kluba Srba u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, što je priča za sebe, koja zahtjeva jednu posebnu pažnju, koja ima svoj stav i mišljenje. Ja vjerujem da bi tu on tjedno morao ostati za nas i drugim riječima. Ako to bude tako, ja sam siguran da će i predsjedništvo donijeti odluku o imenovanju mandatara za vijeće ministara. Mislim da je prethodna izjava dobar okvir. Uz male preinake ili onolike koliko jesu, ja ću sigurno insistirati da predsjedništvo završi ovu fazu
izjavio, drugim riječima da ju usvoji, a onda nek izvoli koji misli potpisat i da, je, da uputimo dalje raspravu na način da iz nje proisteknu one operativne obveze. Unikredit banka Banja Luka kao partner Agencije za osiguranje depozita Bosne i Hercegovine od danas počinje proces isplate osiguranih depozita iznosa do 50.000 maraka klijentima Bobar banke u likvidaciji. Iz ove banke tvrde da je proces isplate maksimalno pojednostavljen i odvijat će se prema abecednom redu. U najbližoj filijali Unikredit banke Banja Luka određeno je prema mjestu prebivališta klijenata. Svijet Jemen je na korak do državnog udara. Šiitski pobunjenici zauzeli su državnu televiziju i nacionalnu novinsku agenciju Saba. Dvije osobe su poginule, a ranjeno je najmanje 14. Jemenska ministrica informisanja Nadija Sakaf obratila se javnosti u jeku bitke koja se vodi u centru glavnog grada Sane, što je najoštrija eskalacija tenzija od kada je šiitska pobunjenička grupa preuzela kontrolu nad gradom u septembru prošle godine. Evo, prema posljednjim informacijama, jemenska vlada i pobunjenici su potpisali primirje nakon višesatnih pregovora. Tokom protesta zbog posljednje karikature poslanika Muhameda koja je objavljena na naslovnici magazina Charlie Hebdo, u Nigeru je spaljeno 45 crkava. Najmanje 5 osoba je poginulo, a 128 je povrijeđeno u glavnom gradu Niameju. Nekoliko desetina hiljada Čečena demonstriralo je u Groznom. Čečenski lider Ramzan Kadirov osudio je objavljivanje karikatura kao vulgarno i nemoralno. Javno upozoravamo da nećemo tolerisati takve akcije, upozorio je Kadirov. Nekoliko stotina Afganistanaca zapalilo je francusku zastavu uzvikujući smrt Francuskoj na protestima u Džalalabadu. Tražili su i da se zatvori francuska ambasada u Kabulu te da se francuska vlada izvini muslimanima. François Hollande, donedavno najnepopularniji francuski predsjednik, zabilježio istorijski rast popularnosti za 21 bod. Ispitivanje je provedeno u petak i subotu, a po njemu se Hollande popeo na 40% pozitivnog javnog mnijenja. Nikad ranije institut za ispitivanje mnijenja nije zabilježio tako veliki napredak, kazao je Frederic Dabi. To je rijedak fenomen u istoriji barometra mišljenja. Jedini analogni slučaj je François Mitterrand, koji je osvojio 19 bodova u trenutku rata u zalivu između januara i marta 1991. godine, kazao je Dabi. A ministri vanjskih poslova zemalja Evropske unije u Briselu će razgovarati o sigurnosnoj prijetnji u Evropi nakon nedavnih napada u Parizu i neuspjele terorističke zavjere u Belgiji, te razmotriti seriju opcija uoči specijalnog samita o terorizmu koji će biti održan narednog mjeseca. Ministrica vanjskih poslova Evropske unije Federica Mogherini pozvala je na pravljanje širokog antiterorističkog saveza koji bi uključivao i muslimanske zemlje. Jedna od tema sastanka bit će i odnosi sa Rusijom. Ministri će pokušati da prevaziđu duboke podjele među državama Unije oko krize u Ukrajini i odnosom prema Rusiji. Evropska unija će se žaliti na nedavnu odluku Opšteg suda Evropske unije o brisanju palestinskog Hamasa sa Evropskog popisa terorističkih organizacija. Zbog proceduralne greške, sud je 17. decembra prošle godine ukinuo unošenje Hamasa na crni popis Evropske unije na koji je upisan nakon terorističkih napada Al-Kaide na Sjedinjene Države. Sud je ocijenio da je Hamas stavljen na taj popis na osnovi optužbi utemeljenih na pisanju štampe i interneta, a ne odluka nadležnih nacionalnih vlasti, što, kako navode, nije u skladu sa zakonom. Argentinski specijalni tužilac Alberto Nisman, koji je optužio predsjednicu Cristinu Fernandez za prikrivanje dokaza u slučaju terorističkog napada na jevrejski centar 1994. godine, pronađen je mrtav. Nisman je danas trebalo da svjedoči protiv predsjednice iza zatvorenih vrata, međutim, kasno sinoć je pronađen mrtav u kupatilu svog stana u Buenos Airesu sa prostrelnom ranom na tijelu. Pripadnici Gorske službe spašavanja nastavili su potragu za 26-godišnjim Josipom Bokšićem iz širokobriješkog sela Jare. Potrazi bi se trebali pridružiti i pripadnici oružanih snaga te specijalne policije. Bokšić je posljednji put viđen u petak oko 16 sati u Jarama. Bio je odjeven u plavu trenerku, sivu duksericu sa kapuljačom, a na nogama imao bijele tene. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a na planinama sa susnježicom i snijegom. Jutarnja temperatura od 2 do 7, na jugu do 10, a dnevna od 4 do 12 stepeni.